Prema fotografijama i postovima koji su objavljeni na društvenim mrežama, Francuska je započela ispitivanje novog naoružanja višenamenskog borbenog aviona Rafale, koje je namenjeno za dejstvo po dronovima. Dežurni spoteri fotografisali su nedavno primjerak palubne varijante Rafala, Rafale M, sa podvešenim 12-cevnim sačastim lancerima Telson 12 i F, koje je razvila firma TDA Armaments, koja je inače podružnica kompanije Thales. Također se može primetiti i nišansko-navigacijski kontejner Talios, koji ima mogućnost obilježavanja ciljeva. Avion je uočen u rejonu vazduhoplovne baze Istr, u kojoj se nalazi letno-ispitni centar kompanije Dassault, što navodi na zaključak da su u toku ispitivanja jeftinog rješenja borbe protiv besposlenih letelica, koje francuske vazduhoplovne i kosmičke snage razmatraju od jeseni prošle godine. Interesantno da je potvrda o integraciji ovog naoružanja stigla gotovo istovremeno. Samo dan ranije direktor agencije DGA Patrick Paillux je pred Nacionalnom skupštinom Francuske izjavio da je pokrenut proces dorade Rafala raketama koje su mnogo jeftinije od raketa Mica, kao i da će ova vrsta naoružanja biti spremno za upotrebu na leto ove godine. Da će Francuzi uraditi isto što i Amerikanci, koji su svoje taktičke višenamenske borbene avione za potrebe uništavanja dronova prvi naoružali vođenim raketnim zrnima, mogli smo da vidimo na prošlogodišnjem Bourgeoisu. Kako je Tango 6 tada preneo, pored demonstratora Rafala F5 nalazili su se izloženi 12-cevni sačasti lancer Telson 12 i F, kao i laserski vođeno raketno zrno Akuleus LG kalibra 68 mm, mase 9 kg i dometa 6 km. Ove rakete već se nalaze u naoružanju borbenih helikoptera Tigar iz sastava francuske armijske avijacije, izvedene su iz nevođenih raketnih zrna istog kalibra. Isti koncept primenile su SAD, koje su avione F-15 i F-16 naoružale laserski vođenim raketama APKWS-2 kalibra 70 mm, koje su nedavno uočeni kod britanskih tajfuna. Početkom godine Thalesove FZ-275 LG je na avionima F-16 počela da ispituje Belgija. U prethodnih nekoliko nedelja u francuskim medijima se dosta pisalo o tome koliko je skupo koristiti rakete vazduh-vazduh Mica, čija se cena kreće od 600.000 do 1.000.000 evra za obavljanje dronova u klasi Šahida 136, koji koštuju svega nekoliko hiljada evra. Posade francuskih Rafala su bile angažovane tokom nedavnog konflikta na Bliskom istoku, kako u odbrani francuskih baza, tako i vazdušnih prostora UAE i Jordana. Oboreno je na desetine iranskih dronova, za što je utrošeno mnogo skupih raketa. Kao što je Tango 6 preneo prošlog oktobra, Francuzi razmatraju da i lovci bombardere Mirage 2000D RMF također koristi za borbu protiv dronova. Iako Francuska trenutno testira ovaj sistem na svojim avionima Rafale, vest je veoma značajna i za Srbiju. Naša zemlja je naručila 12 višenamenskih borbenih aviona Rafale, što znači da će u budućnosti imati mogućnost da prati razvoj novih tehnologija i naoružanja za ovu platformu. Za sada nema zvanične potvrde da će Srbija nabaviti upravo ovaj sistem za borbu protiv dronova. Međutim, ukoliko testiranja budu uspješno završena i novo naoružanje uđe u operativnu upotrebu francuskog ratnog vazduhoplovstva, ono bi u budućnosti moglo biti ponuđeno i izvoznim korisnicima Rafalea, uključujući Srbiju. To bi predstavljalo značajnu prednost, jer bi naši Rafali mogli da koriste znatno jeftinije vođene rakete za uništavanje bespilotnih letelica, umjesto skupih raketa vazduh-vazduh poput Mica, čime bi se povećala efikasnost i smanjili troškovi zaštite vazdušnog prostora. U svakom slučaju, razvoj ovakvog sistema pokazuje da Rafale nastavlja da dobija nove sposobnosti, a to je dobra vest i za buduće korisnike ovog aviona. Ostaje da se vidi da li će Srbija jednog dana uvrstiti ovo naoružanje u svoj arsenal, ali je izvesno da će imati mogućnost da prati dalji razvoj jedne od najmodernijih borbenih platformi u Evropi. Za još vesti, lajkujte ovaj video i zapratite nas.